Početak izrade regulacionog plana za industrijsku zonu Brod, što se prevashodno odnosi na bivšu vojnu bazu McGovern, zapravo je prvi konkretan korak na izradi industrijske zone u Brčko distriktu, što se pokušava otkada postoji ova lokalna zajednica, naglašava direktor Zavoda za planiranje, projektovanje i razvoj Brčko distrikta Ismet Dedeić. Obuhvat je oko 160 hektara, doduše tu je vlasnička struktura, nešto je državno, dobar dio i privatnog zemljišta i izradom regulacionog plana treba da se praktično isprojektuje sva infrastruktura, da se urbanistički uredi prostor, da se stvore preduslovi za razvoj preduzeća. Ona će imati malo više nekih dijelova, jedan je dio na 30 hektara, bit će ekonomska zona gdje se pod potpuno novim uslovima obavlja poslovanje. Prevashodan značaj uspostave industrijskih zona, naglašava Dedeić, jeste u tome što sva proizvodnja koja se tamo ostvari podliježe oslobađanju od carina i druge povlastice, što u velikoj mjeri unapređuje privredne aktivnosti. Mislim da će to biti jedna od boljih industrijskih zona u Bosni i Hercegovini, jer će se projektovati priključak na željeznicu, drum već ima, projektovat će se i dio aerodroma za kargo prevoz, što znači da će imati sve vidove saobraćaja, a željeznički će biti povezana i sa lukom. Rijetko ko u Bosni ima jednu takvu ponudu da je infrastrukturno saobraćajno povezana zona sa svim vidovima saobraćaja. Zavod želi, kaže Dedeić, da ovaj regulacioni plan bude po mjeri privrednika, pa je u tu svrhu i neposredan kontakt s njima, prije svega u okviru privredne komore, a već desetak njih uputilo je određene zahtjeve. Dedeić smatra da će zbog prednosti koje ovdje postoje, odnosno koje će biti omogućene, industrijska zona u Brčkom biti atraktivna i za strane investitore iz europskih zemalja, posebno onih iz regiona. Mislim da mi ne smijemo se strogo birokratski držati, da nekom nešto isprojektujemo što mu ne odgovara i onda kažemo dođi tu da radiš, to sigurno neće biti. Znači što je više moguće u okvirima nekih urbanističkih parametara će se udovoljiti želje budućih korisnika te zone ili ljudi koji će tamo formirati firme. Nakon obavljenih potrebnih zakonskih procedura od strane vlade i skupštine Brčko distrikta, slijedi obaveza zavoda da ponudi nacrt plana industrijske zone, o čemu se organizuje javna rasprava. Nakon javne rasprave i dostavljeni primjedbi, mi smo dužni ponovo to da sagledamo i da ponudimo prijedlog plana. Prijedlog plana vladi, vlada predlaže skupštini, skupština usvaja. Mislim da će ta procedura biti završena prije građevinske sezone sva, da bi ljudi mogli jednostavno da dobijaju građevinske dozvole i da rade tamo. Direktor zavoda Ismet Dedeić podsjeća i na rezultate koje je zavod do sada postigao, iako radi tek od februara ove godine i sa samo dijelom kadrovskih kapaciteta i potrebne opreme. Uspješno angažovanje na utvrđivanju trasa za autoput Beograd-Sarajevo i brze ceste Orašje-Tuzla, s čim u vezi je i izmjena prostornog plana, nakon čega slijedi javna rasprava. U izmjenama plana bit će definisani i kontakt tačka sa Hrvatskom za budući most preko Save, te prostor za uspostavljanje centra za deponovanje čvrstog otpada. U ovom kontekstu treba pomenuti i idejni projekat za naselje Prutača, glavni projekat za dva kružna toka također. Sa veoma značajnim kadrovskim pojačanjem koje je upravo realizovano, Dedeić ističe da zavod dostiže kapacitet za izradu svih najsloženijih prostorno-planskih dokumenata, što je svakako kraj poprilično haotičnoj dosadašnjoj situaciji u toj oblasti, koja sigurno nije bila u interesu Brčko distrikta i njegovih građana.